Andri, Kosić Danilo, Krčić Mija, Mičić Vasilije, Pavović Iskra, Peršić Sofija, Radoja Maksim, Savanović Milan, Sonda Konstanti, Tavla Čana, Bilić Matija. Thank you.
Se čujemo se. Ovako, drugarski smo zadušili za polaganje. Ja sam na brzinu komisiju, prez TV repitima, neko da nije prošao, ne znam isto je prošao. Ja da vam čestitam i sad možemo da je skontali. Come on.